I prije nego što je kročila u nove prostorije osmijeh ministarke evropskih poslova Majde Gorčević, prvi je dokaz da je novoruho radio televizije Nikšić, projekat kojim se ponose i sa najviših adresa. Mislim da je posebno važno ne samo za sami Nikšić nego za Crnu Goru da ulažu ovakve projekte i radi same slobode medija, radi slobode govora, ali radi slanje poruka zašto su mediji važni za crnogorsko društvo. Dodaje da je prije nekoliko mjeseci novi objekat bio ambiciozna ideja, a danas realnost i ponos za sve u zemlji. Moram da kažem da već prije par mjeseci kada sam zajedno sa gospodinom Markovićem obišla a, sada već impresivnu zgradu jer ovo zaista jeste impresivno sada, kada, kada prolazimo kroz same hodnike u dijelu ne samo a, zgrade nego i opreme ali i ljudi koji rade u njoj. A, tada sam već imala priliku da vidim nezavršenu zgradu sa jednom sjajnom i velikom idejom a, koju je na sami a, direktor, direktor televizije uspio da realizuje. I domaćin Nikola Marković također nije krio zadovoljstvo što je imao priliku da ugosti ministarku Gorčević. Da vide da ljudi u radio televiziji Nikšić s pažnjom i velikim trudom pokušavaju da opravdaju podršku koju od države imaju za sve ovo što je urađeno. Ja mislim da je upravo primjer televizije Nikšić, a to me svjedoče i današnja posjeta, model kako javni servisi treba da funkcionišu, da svojim profesionalnim, ozbiljnim, odgovornim radom zavrijede podršku svojih osnivača, a mi je zaista imamo, i da se stvara jedan proizvod koji je dobrobit za čitavo društvo. Televizija Nikšić promoviše demokratske vrijednosti i profesionalne standarde, a takvim djelovanjem smatra prvi čovjek rada Marko Kovačević sve smo bliži Evropskoj uniji. Mislimo da je u tom smislu, osim ovog zdanja koje imamo, koje je novo, koje je u tom infrastrukturnom smislu, također po svim evropskim standardima, izuzetno važno da i sama televizija funkcioniše po tim standardima, da ona je jedan otvoren prostor za sve ljude u ovome gradu. Susreti i razgovori sa ministarkom Gorčević, da se ne završavaju. Zaista me posebno raduje što ću negdje u nekom narednom vremenskom periodu ovdje i gostovati u ovim sjajnom opremljenim studijima i što će ovdje biti prilike sigurno da ova televizija ugosti i ne samo druge članove vlade, nego apsolutno i ne samo Nikšićane, nego i sve druge širom Crne Gore. Ulaganje u lokalne medije i projekte poput radio televizije Nikšić zaključuje od izuzetnog suznačaja za evropske integracije.